Propao je i posljednji pokušaj izbora delegacije Bosne i Hercegovine koja bi trebala učestvovati u radu Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope. Danas je istekao rok za njenim imenovanjem, a pokušaj da se održi hitna sjednica Doma naroda ostao je samo pokušaj. Sjednica Doma naroda, iako najavljena kao hitna, počela je bez kvoruma, nakon čega je prekinuta. Arijana Misimović pratila je sjednicu. Prva hitna sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a koja je trebala imenovati delegaciju Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u Parlamentarnoj skupštini Savjeta Evrope, otkazana je zbog nedostatka kvoruma. Inače, na sjednici koju je sazvao predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, prisustvovalo je 6 delegata, i to 5 delegata iz reda bošnjačkog naroda, jedan iz hrvatskog naroda, no međutim, delegata iz reda srpskog naroda nije ni bilo, kako je ranije i najavljivano. Zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda parlamenta BiH Nikola Špirić kazao je kako je uopšte sjednica sazvana mimo procedura, te da predstavlja kršenje poslovnika. U nastavku poslušajmo i šta je izjavio predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, te zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda parlamenta BiH Nikola Špirić, nakon što je sjednica otkazana. Ja mislim da bih napravio jednostran potez i da bih radio protiv poslovnika da se nisam držao svoje obaveze iz člana 58 poslovnika, koji, kao što rekoh, me obavezuje da u roku od 3 dana po pismu delegata koji su regularno došli, da nisam zakazao današnju sjednicu. Mi smo dakle dobili 20. dopis gospodina Sarajlića u kojem traži hitnu sjednicu. Da bi danas dobili prilog pod istim datumom, istim brojem protokola i 5 potpisa, i da bi u 16.45 dobili to, dakle ovo je protokol od 20. dobili protokol samo po 24. I jedno i drugo je kršenje poslovnika. Inače, ranije je zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Dragan Čović uputio dopis predsjedavajućem Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakiru Izetbegoviću, u kojem je izrazio iznenađenje uopšte na način na koji je sazvana hitna sjednica Doma naroda. Na kraju, predsjedavajući ovog doma je izjavio da je Bosna i Hercegovina sada propustila svoju priliku da pošalje svoju delegaciju, te da će tako biti jedina od 47 zemalja članica Savjeta Evrope koja neće imati svoju delegaciju u Savjetu Evrope, a samim tim gubi pravo glasa u ovom važnom tijelu Evropske unije. Studio. Bila je ovo Arijana Misimović.